Rebalansom gradskog budžeta za ulaganje u vrtiće u Pirotu više od 35 miliona dinara, od kojih 24 za kapitalna ulaganja. I tu je predviđen završetak treće faze uređenja, odnosno rekonstrukcije vrtića Prvomajski Cvet. Planira se uređenje fasade, zamena stolarije i proširenje nekoliko radnih soba. Pored toga, opredeljena su sredstva i za uređenje atrijuma u vrtiću Prvomajski Cvet, tako da praktično bit će zaokružen taj neki projekat uređenja i rekonstrukcije vrtića, a zatim u nekim narednim godinama sledi realizacija projekta uređenja dvorišta. Raspisan je tender za izbor izvođača radova u ovom vrtiću vrednosti oko 17 miliona dinara bez PDV-a. U planu i radovi u vrtiću Lane. Gradiće se pristupna saobraćajnica. Iz Hadžinešine ulice do centralne kuhinje planirana je saobraćajnica, odnosno realizacija tog projekta. Samim tim ćemo osloboditi glavni ulaz i time vodimo račun o bezbednosti dece i roditelja. Sva dostavna vozila, kamioni i sve ostalo ići će praktično ovom saobraćajnicom. Za ugrađivanje sistema za detekciju požara u 5 vrtića i video nadzora u 2 izdvojena su 3,5 miliona dinara, dodaje Vukovojac. U vrtićima je trenutno oko 60% upisane dece. Ponovo organizovanje priredbi, izleta i drugih aktivnosti koje su izostajale tokom prethodnih meseci i posle ublažavanja epidemijskih mera, prevencija u vrtićima ne izostaje. Pojačane su mere higijene i dezinfekcije. Također će se i dalje poštovati procedura prilikom povratka deteta nakon neke infekcije u kolektiv, kao i do sada, pojačana trijaža. Treba da se vodi računa o odstojanju između dece prilikom spavanja. Također naglašeno je da treba oni koji su zaposleni na distribuciji hrane da i dalje budu pojačane mere lične higijene i zaštite. Upis dece u vrtiće je do 15. aprila, lično ili preko portala e-uprava. Status elektronske prijave roditelji mogu da provere na svom nalogu na portalu e-uprava. Rok za obradu podataka od podnošenja prijave je 15 dana, podsjeća Vukovojac. Najavljuje prve rezultate upisa za 20. maj.